Tradicionalna akcija April mjesec čistoće biće realizovana i ove godine, a veliko proljetno spremanje Semberije počinje 1. aprila. Šef kabineta gradonačelnika Mladen Arsenović najavio je obiman program aktivnosti i pozvao sve zainteresovane da se uključe u akciju koja doprinosi ne samo ljepšem izgledu Semberije, nego i očuvanju životne sredine. Sam početak obilježavanja velikog proljećnog spremanja Semberije će početi 1. aprila u 11 časova u gradskom parku sadnjom dva drveta, odnosno dvije sadnice drveta koje će biti zasađene od strane gradonačelnika i predstavnika komunalne policije. Ovim putem pozivam sve građane koji su u prilici, koji imaju prostor i u svojim baštama i na svojim imanjima da zasade bar po jedno stablo, jer to su pluća grada i nijedno zasađeno stablo nije viška. Dakle, ko je u prilici, ko može, neka iskoristi ovu priliku, lijepo je gledati svake godine kako to drvo raste i kako se razvija zajedno sa nama. U subotu 2. aprila najavljujemo jednu veću akciju. Tu će biti sa jedne strane čišćenje putnog pravca Bijeljina-Batković, gdje su organizatori pored gradske uprave Motoklub Krečar, Skud Lazarica i OFK Batković. Evo vidite da imamo različite tipove udruženja građana, kao što su Motoklub sa jedne strane, Fudbalski klub sa druge i Skud Lazarica, koji u sinergiji čiste putni pravac od Bijeljine prema Batkoviću i naravno radnici gradske uprave će se pridružiti ovoj akciji. Pored ovog putnog pravca, također, sa početkom u 10 sati biće organizovano čišćenje putnog pravca Bijeljina Avajlije i uređenje kružnih tokova. Gotovo svakodnevne aktivnosti do 30. aprila, gdje je i završnica i čišćenje lokaliteta Švapska Ada, učinit će građanima i najmlađima društveno koristan rad da se na najbolji način sačuva okolina. Moram da naznačim da smo prošle godine u toj oblasti napravili smo veliki pomak. Očistili smo negdje oko 17 divljih deponija i neke smo ti ogradili, gdje je značajno napravljen napredak u tom dijelu, međutim još uvijek imamo dosta nesavjesnih građana koji ne poštuju komunalni red na području grada Bijeljina i ovim putem pozivam, znači, da poštuju komunalni red u oblasti odlaganja i deponija komunalnog otpada na području grada Bijeljina, inače u suprotnom bit će sankcionisani kaznenim mjerama. Na konferenciji za medije rečeno je da je u ovogodišnju akciju uključeno mnogo udruženja, ustanova i institucija, a poziv je upućen i svim građanima koji žele da daju svoj doprinos.